Stacionarni radarski sistem je nešto što se već godinama koristi u zemljama širom Evrope, ali isto tako i u regionu. Naš sagovornik Boško Matović nam je kazao da takav sistem ne postoji u Crnoj Gori. U ovom trenutku na području Crne Gore nemamo namjenske stacionarne radarske sisteme koji bi identifikovali određene vrste prekršaja koji čine učesnici u saobraćaju. Iz uprave policije Crne Gore nam nisu dali odgovor vezan za ovu temu, ali nezvanično saznajemo u tvrdnju našeg sagovornika da ćemo jedan takav radarski sistem dobiti relativno brzo. U prethodnom periodu je postojalo više inicijativa i razgovora prethodno vođene strane Ministarstva unutrašnjih poslova povodom uvođenja ovakvih sistema. Tu su postojala brojna, da kažemo, neka administrativna, zakonska i tako dalje ograničenja. Evo, juče ja sam bio na jednom sastanku na kome je prisustvovao i ministar unutrašnjih poslova, na kojima smo razgovarali o takvim potencijalnim mogućnostima uvođenja takvih sistema i ja sam evo gotovo siguran da ćemo u narednom periodu sa takvom jednom pričom nastaviti i da ćemo je uspješno realizovati ovdje na području Crne Gore. Pravo je čudo kako do sada Crna Gora nije integrisala ovaj radarski sistem, jer se ne radi o posebno zahtjevnom postupku za instaliranje, a već ga imaju zemlje u našoj okolini. Takvi sistemi već postoje i primjenjuju se u praksi i to je dobra prilika da od njih učimo kako ovi sistemi funkcionišu, da saznamo koja su ograničenja i da na njih preventivno djelujemo. A ovakvi sistemi su izuzetno dobro pokazali i siguran sam da je to jedan od načina da preventivno djelujemo na saobraćajne nezgode, pogotovo imajući u situaciji da sada u Ministarstvu unutrašnjih poslova nemamo odgovarajuće ljudske, tehničke i tako dalje kapacitete da možemo da odgovorimo na sve zahtjeve koje se pred nas postavljaju, prevashodno sa aspekta bezbjednosti saobraćaja, jer vidimo da broj saobraćajnih nezgoda i poginulih saobraćajnih nezgoda posljednjih godina raste. Brza vožnja kod nas često odnosi živote, a bez kvalitetne kontrole ne možemo očekivati da može doći do poboljšanja. Mi smo radili već neke analize na pojedinim dionicama puta kao fakultet i kao pojedinci i zajedno u saradnji sa Ministarstvom saobraćaja i pomorstva i vidjeli smo da na našim putima uglavnom jedan od problema, odnosno kao jedan dominantni problema prepoznata je brza vožnja. Znači, brza vožnja je nešto što je zaista problematično u Crnoj Gori i uvođenjem ovakvih sistema, pored onog aspekta objektivnosti, dobijamo i mogućnost da ovakve, da kažemo, prekršaje sankcionišemo na odgovarajući način. Slične probleme kada je u pitanju poštovanje pravila saobraćaja imaju i razvijene zemlje, ali su stacionarni radarski sistemi uspjeli da u određenoj mjeri donesu poboljšanje, tvrdi Matović. Navešću vam jedan primjer, na primjer iz Francuske, gdje su imali problema sa brzinom i sa bezbjednošću saobraćaja na autoputima. U nekim naučnim istraživanjima sam našao podatak da je broj poginulih u saobraćaju nezgoda na autoputima smanjen za trećinu nakon uvođenja ovakvih sistema, što znači da oni imaju efekta, da se dobro pokazali i evo, nadam se da ćemo takve sisteme uspješno koristiti. Da koliko se prilike očekuje nabavka jednom, da li postoji neka informacija? Ja sada u ovom trenutku ne mogu da procijenim tako nešto, jer zavisi od nekih, da kažemo, tehničkih mogućnosti, zavisi od financija kojima raspolažemo i tako dalje. Ne znam sada kakva će dinamika toga biti, nisam o tome informisan, ali negdje ovako kako mogu da čujem da će to vrlo skoro biti. Evo, ja očekujem naredne godine da ćemo imati, ako ne i ove, ali naredne godine da ćemo imati ovakve sisteme. Ali kažem, to nije ona zvančna informacija da bi vam mogao na to da odgovorim pitanje. Na putevima u Crnoj Gori je tokom 2023. stradalo 77 osoba, čime je postavljen crni rekord u odnosu na prethodne godine. Također, teže je povrijeđeno više od 500 ljudi.